veče počinje u 24 sata. Ovo su vijesti dana. Pokret Naprijed dostavio Državnoj izbornoj komisiji 15 prigovora na podgoričke izbore. Kakav se preokret desio nakon izbora u glavnom gradu i da li uticaj prosrpskih i proruskih snaga slabi, razgovaramo sa hrvatskim novinarom Vladom Burišićem. Načelnik Generalštaba Vojske Crne Gore Zoran Lazarević pisao Savjetu za odbranu i bezbjednost. Tvrdi da je ministar odbrane Dragan Krapović protivpravno i štetno naredio da se uklone aktivnosti načelnika Generalštaba u inostranstvu planirane za oktobar. Broj žrtava poplava u Bosni i Hercegovini porastao na 18. Pomoć stiže iz zemalja regiona i Evropske unije. Akciji saniranja posljedica poplava s jutra se priključuju i crnogorski vatrogasci. Mještani i turisti koji su bili odsječeni u zaseoku Kozarica zbog nevremena koje je preksinoć pogodilo opštinu Šavnik su evakuisani. Opština pokušava da sanira štete, pomoći države još nema. Nosilac liste Pokreta Naprijed Vuk Kadić podnio je Državnoj izbornoj komisiji 15 prigovora zbog navodnih nepravilnosti na izborima održanim prije 7 dana u Podgorici. Potvrđeno je televiziji E iz Državne izborne komisije. Kadić je to učinio nakon što je izborna komisija glavnog grada u srijedu odbila njegove prigovore, a Državna izborna komisija će o njima odlučivati s jutra. Kadić je ranije od gradske komisije tražio poništavanje izbora i ponavljanje glasanja na 14 biračkih mjesta na kojima su upisana 10.482 birača. Navodne nepravilnosti na koje se Kadić poziva tiču se nepoklapanja broja glasačkih listića i broja kontrolnih kupona, a jedna na glasanje u Doljanama, za koje je nestao izvod iz biračkog spiska. Vlada je nakon izbora u Podgorici suštinski pala i vladajuća koalicija na državnom nivou je delegitimisana. Ocijenio je poslanik socijaldemokrata i predstavnik Evropskog saveza Branislav Denezić, navodeći da je logično da budu organizovani vanredni parlamentarni izbori. Denezić je u intervju u agenciji Mina kazao da je ključna poruka lokalnih izbora u Podgorici da je opozicija ubjedljivo pobjedila u glavnom gradu, čime je poslata jasna poruka šta građani misle o odlazećoj lošoj gradskoj vlasti i njenim rezultatima. O rezultatima podgoričkih izbora u detaljnoj analizi bavio se i hrvatski novinar Vlado Burišić. Sa njim ćemo večeras između ostalog razgovarati o tome kakve su se promjene desile nakon ovih izbora, te kakve posljedice mogu imati na vlast na državnom nivou. Gospodine Burišiću, hvala vam što govorite za 24 sata. Pozdrav vama i vašim gledalcima i drago mi je da ste me nazvali. U analizi koju ste napisali odmah nakon podgoričkih izbora, naveli ste da se u Crnoj Gori desio preokret. U kom smislu? Pa, da li je baš došlo do velikog preokreta, to ćemo naravno tek vidjeti, ali u svakom slučaju jedna vrsta preokreta se dogodila. Naime, nakon gotovo 4 godine, mislim da su proevropske i te procrnogorske snage došle, ono kako bi se reklo, k sebi, da su se sredile i da su konačno pokazale da su još uvijek žive i da i tekako su značajne na crnogorskoj političkoj sceni. Ovi izbori u Podgorici, mislim, izbori inače u glavnim gradovima država su uvijek česti, su često barometar raspoloženja birača, koji mislim da su ovog puta pokazali, s obzirom da je Podgorica tu negdje skoro pola, ako ne i tu negdje, možda nešto malo manje, pola glasačkog tijela Crne Gore, zapravo pokazali da jesu za nekakve promjene, odnosno da su promjene ovog puta zbilja moguće na izborima
na nacionalnim izborima, koji će sad u dosta faktora, naravno to zavisi da li će oni biti redoviti ili izvanredni, što vidim procrnogorske opcije zagovaraju, i mislim da nisu nemogući i izvanredni parlamentarni izbori. A možemo li govoriti nakon lokalnih izbora u Podgorici da pada uticaj prosrpskih i proruskih snaga, i zbog čega je to značajno? Pa oni, nažalost, mislim da prosrpske i procrnogorske snage, koje imaju evidentnu podršku režima u Beogradu i gotovo Srpske pravoslavne crkve, zapravo nisu srećom po Crnu Goru i po crnogorski identitet i državnost, nisu iskoristile dovoljno ove 4 godine koliko su zapravo na vlasti, da ono u što su krenuli, da zapravo na neki način pacificiraju, ili zapravo na neki način potpuno, kako bi rekao, ili uškope ili na neki način crnogorsku državnost i crnogorske nacionalne institucije. Pokazalo se da je crnogorsko političko tijelo još uvijek podijeljeno, još uvijek je živo, i vrlo vjerojatno pokazalo se da se procrnogorske, proevropske, prozapadne snage opet imaju nekakvu mogućnost, nekakvu snagu, obnovile su, revitalizirali su, ajmo reći tako, svoju ponovnu snagu, da bi mogli pikirati i na to da se vrate na vlast na nacionalnom nivou. Međutim, to će ovisiti o dosta stvari, a pogotovo će ovisiti o tome kako će se i na koji način formirati vlast u Podgorici. Tu treba napraviti i jednu malu distinkciju. Naime, iako ovi izbori pokazuju da bi se na nacionalnom nivou, da bi zapravo izbori koji su bili u Podgorici mogli reflektirati na nacionalne izbore, ipak treba tu sa dozom opreza, jer znamo, na primjer, da Orban u Mađarskoj ne kontrolira Budimpeštu, da Erdogan u Turskoj ne kontrolira ni Ankaru, ni Istanbul, ili evo hrvatski primjer, gdje od pet najvećih gradova u 4 grada ne vlada vladajući HDZ. Tako da to može i ne mora biti neki putokaz, kako bi se reklo. Međutim, mislim da je u Crnoj Gori, odnosno u Podgorici, ključna stvar kako će se postaviti predsjednik Milatović, odnosno hoće li on se odlučiti da u Podgorici koalira sa proevropskim i procrnogorskim strankama, pogotovo što se on, znamo, cijelo vrijeme poziva na evropske vrijednosti i govori za sebe da je proevropski političar, jer ako se to dogodi da predsjednik, odnosno njegova lista u Podgorici koalira i donese vlast DPS-u, to bi onda baš moglo imati izravne reperkusije na nacionalni nivo, jer bi to onda značilo da predsjednik Milatović zapravo ulazi u neku političku kontradikciju. Jel? Znači, u Podgorici bi bio na vlasti s onima koji su u opoziciji na nacionalnom nivou. Jel? Znači, stvar bi se okrenula i vjerojatno bi onda došlo do natezanja ili sukoba, a znamo da oni nisu idilični, njegovi odnosi
sa premijerom Spajićem konačno, jel? Znate bolje od mene kako je bilo sa Evropskim pokretom. I isto tako, ko zna kako bi se onda postavili i ove baš otvorene prosrpske opcije koje su na daljinski upravljač iz Beograda, na čijem čelu su Milan Knežević i četnički vojvoda koji predvodi Crnogorsku skupštinu. Da, vi ste naveli da je na stolu i evropska budućnost Crne Gore. Da li u tom smislu možemo očekivati da predsjednik države koji, kako kaže, odan toj evropskoj ideji, odbije saradnju sa svojim dosadašnjim partijskim, ali i koalicionim partnerima? I šta bi mu u tom slučaju bio logičan izbor ukoliko želi da uđe u lokalnu vlast u glavnom gradu? Pa on je sigurno sada za njega najnezahvalnijem položaju, jer zapravo mora odlučiti kakva će biti njegova politička budućnost. Nije teško zapretpostaviti da je on sigurno pod velikim pritiskom, u prvom redu iz Beograda i od strane prosrpskih stranaka, odnosno prosrpskih opcija iz Crne Gore, tako da je ovo nešto što on zapravo mora, kako bi se ono reklo, mora prelomiti. Znamo da se on stalno poziva na Evropu, konačno on je i na izborima govorio da je njegov cilj da Crna Gora što prije uđe u Evropsku uniju. Međutim, tu imamo sad još jednu stvar koja je važna, to je upravo to miješanje ili petljanje, da tako kažem, Beograda, odnosno režima Aleksandra Vučića, koji na sve načine zapravo pokušava od Crne Gore napraviti nekakvu svoju Bjelorusiju, odnosno imati cijelo vrijeme na vlasti Beogradu odane ljude. I to je ono što je zapravo, ja mislim, i plan tog srpskog sveta, odnosno režima u Beogradu, da s obzirom da znamo da Srbija dosta zaostaje, pogotovo zaostaje i za Crnom Gorom u pregovorima s Evropskom unijom, da je njegov cilj na neki način da na sve moguće načine zaustavi crnogorski put u Evropu, odnosno pretpostavljam da on ne može zamisliti da Crna Gora uđe u Evropsku uniju prije Srbije, ili odnosno da ni na koji način Crna Gora ne uđe u Evropsku uniju, jer naravno tada svi njegovi pokušaji infiltracije srpskog sveta u Crnu Goru, onda zapravo se i taj njegov manevarski prostor se itekako sužava, tako da je sada sve karte su na stolu i treba vidjeti da li će i kako će reagirati i Jakov Milatović i Dritan Abazović i neke druge opcije. I zanimljivo je naravno kako će se sada i kakve će pouke iz podgoričkih izbora, na primjer, izvući Bošnjačka stranka koja je na nacionalnom nivou, jel, koalira sa premijerom Spajićem, a i očito je na neki način kažnjena od svojih birača na ovim podgoričkim izborima, jer nisu prešli izborni prag. A što mislite, koliko će na postizbornu kombinatoriku u Podgorici uticati sukob i razilaženje predsjednika države Jakova Milatovića i premijera Mileka Spajića?
Pa to je sigurno jedna od osnovnih, kako bih rekao, osnovnih stvari na crnogorskoj političkoj sceni. Taj sukob očito tinja, taj sukob nije samo političke naravi, nego vjerojatno su tu i neke osobne taštine. Jedan i drugi se, znamo, su se zalagali, odnosno deklarirali svoje evropske tendencije, ili obojica su govorili da žele Crnu Goru što prije u Evropskoj uniji. Međutim, očito da su jedan i drugi dali pod pritiskom iz Beograda, dali zbog toga što se na neki način bore za to ko će biti od njih dvojice vodeći političar, odnosno ko će biti novi lider Crne Gore. Očito je došlo do tog sukoba. Oni su obojica mladi, perspektivni, odnosno ambiciozni političari, i vjerojatno je, kažem, sada pitanje da li će predsjednik Milatović presjeći i zapravo odlučiti se da na neki način izabere, ajmo tako reći, Crnu Goru kao onu kao svoju političku agendu, ali svakako da je i pitanje kako i što će napraviti premijer Spajić, koji pretpostavljam također razmišlja o svojoj političkoj budućnosti i o tome da ga se na neki način ne percipira u političkoj javnosti na isti način kao što se percipiraju Mandić i Knežević. Gospodine Vurušiću, hvala vam što ste govorili za 24 sata. Hvala vama i još jednom pozdrav vama i vašim gledateljima. Načelnik generalštaba vojske Crne Gore, brigadni general Zoran Lazarević, pisao je članovima Savjeta za odbranu i bezbjednost, predsjedniku Crne Gore Jakovu Milatoviću, predsjedniku parlamenta Andriji Mandiću i predsjedniku vlade Milojku Spajiću. U pismu koje je objavio portal Antena M objašnjava koje probleme ima u saradnji sa ministrom odbrane Draganom Krapovićem i kakve štetne posljedice iz toga proističu. Antena M je ranije objavila da je Krapović zabranio Lazareviću sve aktivnosti u inostranstvu uz obrazloženje da više nema kredibilitet da predstavlja vojsku Crne Gore. Lazarević u pismu članove Savjeta za odbranu i bezbjednost informiše da je ministar, kako je kazao, protivpropisno i štetno naredio da se iz plana rada vojske za oktobar uklone sve aktivnosti načelnika generalštaba u inostranstvu. Navodi da Krapović to radi neosnovano, smišljeno i u kontinuitetu, pokušavajući da rad jedinice vojske, kao i njegov rad, predstavi na nekvalitetan, neproduktivan i nedovoljno profesionalan, a sve na način kako nedolikuje jednom ministru odbrane. Sa svim njegovim lošim uticajima pokušavam da izlazim na kraj, ali ovaj gest zabrane je nešto preko čega ni moja oficirska čast i dostojanstvo ne dozvoljavaju da pređem. Izmjene zakona o vojsci skoro godinu dana nepotrebno drži u fioci, a njime su predviđene brojne povoljnosti za poboljšanje životnog standarda pripadnika vojske, počevši od rješavanja stambene problematike, bržeg uvođenja mladih ljudi u sistem odbrane, jednostavnije procedure kod kretanja kadra u službi i unapređenje u više činove i slično. Ove tvrdnje najbolje, na žalost, potvrđuje stvarnost gdje se na posljednji konkurs za vojnike po ugovoru za popunu 28 mjesta javilo blizu 100 mladih, da bi na kraju, skoro 6 mjeseci kasnije, pozivu se odazvalo samo 20 lica. Više puta sam ukazivao na nepodnošljivu sporost administracije, međutim ni to nije naišlo na razumijevanje. Najgore u svemu je što zbog niskih plata svakodnevno imamo napuštanje vojske od strane vojnika po ugovoru, jer njihova plata je samo 630 eura.
Mještani i turisti koji su bili odsječeni u zaseoku Kozarica zbog nevremena koje je preksinoć pogodilo opštinu Šavnik su evakuisani. To je za televiziju E kazao predsjednik opštine Jugoslav Jakić. Opština pokušava da sanira štete koje je izazvalo nevreme. Sinoć su sela koja su bila bez struje dobila električnu energiju, a još ima problema u vodosnabdjevanju. Zbog ogromne količine padavina došlo je do izlivanja rijeke Komarnice i Grabovice, što je napravilo ogromne štete. Od vlade, osim obećanja na društvenim mrežama, Šavnik još nije dobio nikakvu pomoć. Međutim, ono što je bilo od petka, mogu reći da se stabilizovalo što se tiče same rijeke, ona se polako vraća u svoje korito. Danas smo imali akciju ovdje evakuacije posljednjih, da kažem, zarobljenih turista i mještana koji su nalazili u predjelu iza mene, u predjelu Kozarice. Danas smo uspjeli da se oni evakuišu i nastavljamo s daljim aktivnostima kako bi sanirale se štete nastale ovim nevremenom. Prošli sinoć je uspostavljeno snabdjevanje električnom energijom. Ovdje ima još problema u vodosnabdjevanju. Mi dopremamo za sad potrebne količine vode za građane. Sutra ćemo raditi sanaciju seoskog vodovoda i također korita rijeka kako bi se ono usmjerilo, kako ne bi ugrozilo dalje naselje, odnosno objekte koji se nalaze u ovom području. Do sad nismo imali nikakvu pomoć. Imali smo jedan Twitter koji je najavio procjenu štete na ovom području. To je sve što smo do sad imali pomoći od vlade i nadležnih institucija. Nadam se da će se u ovom drugom dijelu, posle ovih naših, da kažem, intervencija, ažurnije odnijeti prema problemu koji je zadesio naš opštinu. Odnos vlade Crne Gore prema kriznoj situaciji u Šavniku, koja je nastala kao posljedica vremenskih nepogoda, sraman je i nedopustiv. Ocijenili su iz Demokratske partije socijalista. Kako ističu, ni dva dana nakon eskalacije problema, vlada nije uputila nikakvu pomoć ovoj opštini na sjeveru. Pozivaju premijera Milojka Spajića da se, kako su naveli, ostavi političkih kalkulacija i da opštini Šavnik hitno uputi pomoć kako bi se zaštitili životi građana i sanirale katastrofalne posljedice nevremena. Još dva tijela pronađena su jutros u Donjoj Jablanici, čime se broj mrtvih u poplavama i odronima u tom gradu u Hercegovini popeo na 15. Još troje poginulih je u Srednjoj Bosni. Trenutno se između 10 i 15 ljudi vodi kao nestalo, a vlasti sumnjaju na neodređen broj nestalih ljudi koji su bili na magistralnom putu između Sarajeva i Mostara. Bosna i Hercegovina je zatražila međunarodnu pomoć za saniranje posljedica poplava. U državama u susjedstvu otvoreni su humanitarni brojevi za pomoć stradalima. Hrvatska je poplavljenim područjima pomogla sa 10 miliona eura. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen kazala je da je aktiviran mehanizam civilne zaštite Evropske unije. Šaljemo spasilačke timove na teren. Ovo je solidarnost Evropske unije na djelu, navela je ona na mreži X. Nakon dva dana uspostavljena je putna komunikacija između Mostara i Jablanice za vozila spasilačkih službi i hitne slučajeve. Istovremeno u Bosni i Hercegovini održavaju se lokalni izbori koji su odgođeni u četiri najteže pogođene opštine Jablanici, Konjicu, Kreševu i Kiseljiku. To je zaista bilo, ne znam, jedna katastrofa. Svi su pomislili da je pukla brana u Jablanici. Desilo se sve u jednom kratkom vremenu gdje je narod spavao, to je bilo pola dva, dva, tako da su svi bili iznenađeni i desilo se to što je desilo sa mnogo žrtava i materijalna šteta, vidite i sami da. Čuli od ozgo voda, velika količina vode i kamena. Ja sam sin rekla, hajde da popenjemo na tavan jer ne znamo šta će dalje biti. Mi smo na tavanu bili od 2 do ujutro do 7. Samo smo čuli veliku količinu vode i kamena, drveta. Nema šta nije bilo. Ujutro kad smo ustali, kad smo pogledali, od sile pijeska, ja sam pitala sina, je li pao snijeg? Kaže, mama, nije snijeg pao, nego je odozgo iz kamenoloma sav pijesak dole.
Na predlog Ministarstva unutrašnjih poslova, vlada Crne Gore je na danas održanoj telefonskoj sjednici usvojila informaciju o pružanju humanitarne pomoći Bosni i Hercegovini radi saniranja posljedica poplava i donijela odluku o upućivanju tima koji se sastoji od dvije komponente. Komponenta za traganje i spašavanje iz ruševina i komponenta tima visokog kapaciteta za crpljenje vode. Nacionalni tim Crne Gore okuplja se večeras u Podgorici. Na čas oko 8 sati krećemo iz Cetinja za Podgoricu, gdje ćemo se pridružiti nacionalnom timu za spašavanje iz ruševina. Ujutro oko 5 sati nastavljamo put prema Bosni, gdje ćemo ostati koliko god bude trebalo dok se ne saniraju posljedice od velikih poplava. Naš tim broji 30 pripadnika iz cijele Crne Gore. Iz Cetinja smo ja i kolega Igor Jovičević. U novim izraelskim napadima na Liban pogođeno je nekoliko kvartova u južnim predgrađima Bejruta, kao i put koji vodi do međunarodnog aerodroma. Libanska nacionalna novinska agencija saopštila je da je riječ o najvećem udaru od početka pojačanih sukoba izraelske vojske i proiranskog Hezbolaha. Libanski premijer Najib Mikati pozvao je svijet da izvrši pritisak na Izrael kako bi se obavezao na prekid vatre. Uzastopni vazdušni udari tokom prethodne noći pogodili su dio južnih predgrađa glavnog grada Libana. Udari su uslijedili nakon što su izraelske snage više dana granatirale Bejrut zbog tvrdnji Izraela da je upravo taj grad uporište militantnog pokreta Hezbolah. Potparol izraelske vojske kazao je da trupe te zemlje nastavljaju da djeluju u Libanu sa ciljem uništavanja infrastrukture Hezbolaha. Kopnena operacija je praćena desetinama vazdušnih napada koji se sada nastavljaju širom Libana, uključujući i Bejrut. Juče smo napali glavni obavještajni štab Hezbolaha u srcu Dahije i još uvijek provjeravamo rezultate napada. Od početka operacije naše snage su eliminisale sa tla i iz vazduha oko 440 terorista, od kojih su oko njih 30 bili komandanti različitih rangova. A jedan od ubijenih je i vođa Hezbolaha Sa Hasan Nasrallah, dok postoji sumnja da je tokom izraelskog napada na aerodrom ubijen i njegov potencijalni nasljednik Hašem Safijedin. Hezbolah još uvijek nije komentarisao taj slučaj, no libanski ministar informisanja, uprkos izraelskim napadima i ubistvu vođe Hezbolaha, teži postizanju dogovora o prekidu vatre. Željeli smo da krenemo sa francusko-američkom inicijativom koja je također imala podršku Evropske unije, Australije, Švajcarske, Velike Britanije, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Katara i Saudijske Arabije. Ali kao što znate, ubistvo Saeda Hasana Nasrallaha uništilo je sve što se pripremalo u Njujorku. Sada smo u novoj dramatičnoj situaciji i uprkos svemu i dalje tražimo prekid vatre i diplomatsko rješenje. Do sada u napadima na Liban ubijeno je više od 2000 ljudi, dok je oko milion prinuđeno da napusti svoje domove. Medline, prvobitno brodarska kompanija, opremila je teretni brod koji nudi putovanja preko Sredozemnog mora do Mersina u Turskoj za hiljade ljudi koji pokušavaju da pobjegnu. Situacija u kojoj se nalazimo nije umirujuća, vjerujte mi. Liban je prelijep. Živjeli smo ovdje 50 ili 60 godina, ali situacija uopšte nije dobra. Ovo je rješenje, ali i nije rješenje. Šta možemo da uradimo? Nemamo drugu opciju. Prije nedavne eskalacije, razmjena vatre između Izraela i Hezbolah bila je uglavnom ograničena na granično područje Izraela i Libana, paralelno sa izraelskim ratom u Gazi protiv palestinske grupe Hamas. Do nasilja je došlo u trenutku kada se približava godišnjica Hamasovog napada na Južni Izrael, u kojem je, prema izraelskim podacima, 7. oktobra prošle godine ubijeno oko 1000 ljudi, a oko 250 zarobljeno. U izraelskom vazdušnom napadu na centralnu Gazu ubijeno je najmanje 24 ljudi, saopštili su palestinski medicinski zvaničnici. U napadu je pogođena džamija u kojoj se nalaze skloništa za raseljena lica u blizini bolnice Al-Aqsa u gradu Deir al-Balah.
Posljednji napadi doprinose porastu broja poginulih u Gazi, gdje je prema Palestinskom ministarstvu zdravlja, koje kontroliše Hamas, od oktobra prošle godine 40.000 ljudi ubijeno. Napad na Gazu uslijedio je nakon što je Izrael bombardovao Liban. Ruske snage lansirale su 87 dronova i 4 projektila na Ukrajinu tokom noći, gađajući glavni grad Kijev i druge gradove, saopštile su ukrajinske vlasti. Jedinice protivvazdušne odbrane Ukrajine uspjele su da obore 56 bespilotnih letjelica i 2 rakete. Šef Kijevske vojne administracije Sergej Popko napisao je na društvenoj mreži Telegram da su ruski dronovi ušli u Kijev u nekoliko talasa iz različitih pravaca. Udari su držali ukrajinsku prijestolnicu i okolna područja pod uzbunom više od 5 sati. Zvaničnih izvještaja o broju žrtava još nema. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu oblačnost. Tokom jutra na sjeveru mjestimično povećana niska oblačnost ili magla. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura do 24 stepena. Toliko u 24 sata. Uvaženi gledalci, ostanite uz televiziju E.